Kao što je prije dvije godine na Cetinju usvojena odluka o ulasku Crne Gore u NATO, tako je prijestolnica danas bila mjesto na kom su poslanici verifikovali i protokol o pristupanju Sjeverne Makedonije alijansi. Iz vlasti su stigle ocjene da se radi o istorijskom iskoraku od kojeg će biti bolje cijelom regionu, a ne samo našim susjedima. Namjera je da kao prijateljska država i snažan zagovornik politike otvorenih vrata NATO-a blagovremenim potvrđivanjem ovog protokola damo dodatni impuls euroatlantskoj perspektivi Republike Sjeverne Makedonije. Za razliku od DPS-a, u opozicionom demokratskom frontu smatraju da se radi o pogrešnoj odluci Sjeverne Makedonije. Ipak posebno im je zasmetao dolazak na sjednicu predsjednika Sobranja Sjeverne Makedonije Talata Džaferija, prvog visokog zvaničnika te zemlje koji je Albanac. Nemojte zaboraviti da je ovaj oficir ovdje učestvovao u ratnim sukobima proglašen teroristom. 100 ljudi je poginulo, 5000 Albanaca bilo pod oružjem. Desilo se čudo neviđeno i danas vi njemu prostirete ovdje crveni tepih, aplaudirate, gledam vas i stidim se za sve vas, a nama, vašim kolegama, vašim rođacima, proglašavate nas teroristima. Pa sram vas bilo. Ni tu nije bio kraj, pa kasnije umalo nije došlo do fizičkog obračuna nakon što je drugi lider DF-a Milan Knežević iz klupe vrijeđao Miodraga Vukovića iz DPS-a. Knežević je prekidao Vukovića dok je govorio, zbog čega je poslanik DPS-a tražio od predsjednika Skupštine Ivana Brajovića da zaustavi, kako je kazao, bez prizornika, dodajući da neće polemisati sa njim. Ja sam se javio... Slanče Knežević, samo po. Izvolite. Možda da samo vratimo ovaj. Nakon što su Kneževićeve kolege spriječile fizički sukob, on je iz klupe imao novu poruku za Vukovića. Meni Miško Vuković ovdje kaže, tek ćete da vidite šta ćemo da vam radimo. I niko da ne reaguje. E ja poručujem Mišku Vukoviću i svim onima koji budu pokušali nešto da rade meni, Andriji Mandiću ili bilo kom iz naših porodica, neka budu spremni da sačekaju povratni udarac. Na kraju je protokol o pristupanju Sjeverne Makedonije NATO usvojen sa 44 glasa, a za su bili poslanici vladajuće koalicije, SDP-a i nezavisni Neđeljko Rudović.